Dobar vam dan, želimo u 52. hodalici ovdje na Radio Studentu. 52. hodalicu ćemo otvoriti sa vijestima, pa hajmo, Lucija, krenuti odmah. Još danas festival jednakih mogućnosti na trgu. Otvoren poziv za osposobljavanje u sklopu programa Mladi na djelu, uključi me. A gošća nam je u današnjoj hodalici Gordana Glibo iz udruge HUPRT, a pričamo o mogućnostima korištenja asistenta pratitelja za osobe s invaliditetom. I nakon glazbenog predaha u selekciji Lucije, odnosno Maja Jane Coles, vi ste natrag u hodalici ovdje na Radio Studentu. Kao što smo vam najavili, gošća nam je u današnjoj hodalici Gordana Glibo iz udruge HUPRT, pa ja Gordanu pozdravljam s druge strane linije. Dobar dan. Dobar dan. Ajmo odmah krenuti, dakle, na razgovor naš mali. Kakvu uslugu asistencije pruža udruga HUPRT za osobe s invaliditetom? Evo, udruga HUPRT po prvi puta pruža mogućnost korištenja asistenta pratitelja, dakle, za osobe s invaliditetom. A da li je ta usluga dostupna samo osobama s invaliditetom koji žive na području grada Zagreba ili je svima koji imaju potrebe za pratitelje? Dakle, ovako, to je usluga koju udruga pruža na području grada Zagreba. Pritom ne mora osoba živjeti u Zagrebu, nego može koristiti ovu uslugu ako dolazi u Zagreb nešto obaviti, što je česta potreba kod osoba s invaliditetom kad dolaze na specijalističke preglede ili po nekakva pomagala u Zagreb, onda isto tako mogu koristiti naše asistente pratitelje. A da li je usluga asistenture besplatna za sve korisnike, za korisnike? Da, usluga je posve besplatna za korisnika ukoliko se koristi javni gradski prijevoz, naravno. Naravno, ako je korisniku bitno, hitno i nešto tako, može korisnik, ne znam, platiti recimo taksi za sebe i za asistenta, ali uglavnom na području grada Zagreba, što pokriva javni gradski prijevoz, besplatno je za korisnika asistentura. Nema nikakvih davanja. A na koji način funkcionira cjelokupni projekt i ajmo odmah reći da nam kažete nešto više otkud ideja za sam projekt? To je ideja naših korisnika koji već, rekla bih, i godinama naglašavaju potrebu za uvođenjem usluge osobe koja bi im povremeno pomagala obaviti neke poslove u nepoznatim ili nepristupačnim prostorima. Kao što sam rekla, znači odlazak liječniku u laboratoriji kad je puno ljudi, gužva, onda je teško osobi s invaliditetom se snaći, kupovina nekakva kad je veća ili su ti prostori nepregledni, veliki. Za slijepe osobe, recimo, onda treba i pokazati artikle, opisati ih. Osobe u kolicima koje se samostalno kreću, onda ne mogu recimo kolica gurati sa kupljenom robom, onda im asistent pomaže u tom smislu. Osobe koje su gluhe najčešće imaju komunikacijske poteškoće sa osobljem u ustanovama, institucijama gdje se pojave, i onda ih asistenti pomognu i malo da prođu kroz to što lakše. Dobro, a kome se potencijalni korisnici moraju javiti kako bi realizirali uslugu asistenture? Dakle, korisnici koji bi htjeli asistenta pratitelja dan prije nego što im treba pomoć, treba se javiti telefonom ili mailom da zatraži uslugu. Sad ja mogu reći ovako, broj telefona 01 4839 534, ili na e-mail adresu asistencija@hupert.hr. Hvala, dobro. A koje vrste pomoći asistent pratitelj može pružiti korisniku? Dakle, već smo nešto o tome i rekli. Asistent pratitelj je samo pratnja da se osoba s invaliditetom lakše snađe u nepoznatom i nepristupačnom prostoru, kao što su mjesta gdje ne odlaze često, pa su im nepoznata ili je procedura nekakva, prvo ovdje pa onda tamo, pa nešto se upisuje pa se donosi odnosi, ili gdje je velika frekvencija ljudi ili je potrebno duže vrijeme čekanja. Važno je naglasiti što asistent pratitelj ne radi. Dakle, asistent pratitelj je tu samo da nadomjesti osjetilo ili
ono što u čemu je osoba s invaliditetom u tom trenutku manje samostalna nego što je inače. Nikako nije tu da umjesto nekoga obavlja nešto, nikakvo, ne znam, šetanje kućnih ljubimaca, kućanski poslovi, ne znam šta bi još moglo biti, nošenje prtljage recimo. Jer to nije ni osobni, ni radni asistent, nije to asistent u nastavi, to je samo pratnja koja je potrebna povremeno osobi u nekakvim tako nepoznatim, najčešće nepoznatim, a malo rijeđe nepristupačnim prostorima. A možete nam molim se reći da li je ova usluga dostupna svakodnevno i da li postoje vremenska ograničenja za jednog korisnika na mjesečnoj razini? Sama usluga dostupna je svakim radnim danom od 7 ujutro do 20 sati navečer. Jedan korisnik može dobiti 15 sati asistenture kroz jedan mjesec. Ako nije potrošio tih 15 sati kroz jedan mjesec, ne može višak sati prenijeti ili vremena prenijeti u drugi mjesec. To smo nekako ograničili budući da ima korisnika puno, a asistenata za sad imamo samo 4. Vjerojatno ako bude potreba veća, vjerojatno ćemo ići na dodatne nekakve ljude, ali do tada je evo tako, po uzoru na zapadne zemlje koje to imaju, isto tako imaju nekakva ograničenja vremenska kroz mjesec, pa smo se mi poslužili njihovim rješenjima da ne izmišljamo nešto novo. A da li postoje nekakva očekivanja od samih korisnika usluge? Pa da, mi očekujemo da korisnik bude općenito samostalan u životu i radu i da samostalno koristi svoje pomagalo, kakvo god ono bilo. Jer ukoliko nije tako, onda je takvoj osobi potreban osobni asistent. Asistent pratitelj ne obavlja poslove umjesto korisnika, kao što smo rekli, nego je samo pratnja. Znači, korisnik je, potrebno je da dođe do neke točke dokle zna doći i tamo ga čeka asistent. Asistent ne ide kući po korisnika. A hoće li usluga asistencije udruge HUPRET ostati trajna, te jesu li segmenti pružanja podrške asistenta pratitelja definirani nekakvim pravilnikom možda? Mi ćemo se potruditi da ova usluga ostane u našoj ponudi trajno, to jest dok bude za njom potrebe od strane korisnika, no to ovisi uvijek o financijskim sredstvima koja su u radu udruga uvijek nesigurna stavka. Tako da, ali mi ćemo se potruditi svakako iznaći uvijek izvor financiranja. Što se tiče pravilnika, napravili smo detaljan pravilnik o provođenju asistenture koji definira prava i obaveze i korisnika i asistenta pratitelja i udruge kao pružatelja usluge, ali i sve ostale elemente važne za kvalitetno provođenje ove aktivnosti. Evo, ja bih vas samo još za kraj ovog razgovora našeg zamolio da ponovite još jedan put kontakt gdje bi se mogli svi zainteresirani javiti i možda dakle angažirati uslugu asistenta pratitelja. Naravno, udruga HUPRET nalazi se u ulici grada Mainza 29 u Zagrebu, korisnici nam dakle mogu i pisati, ali i doći do našeg prostora koji je potpuno prilagođen svim kategorijama osoba s invaliditetom. Broj telefona, to je i broj faksa, 01 48 39 534, radnim danom od 8 do 16 i adresa e-maila je asistencija@hupert.hr. Izvrsno, hvala vam na ovom zbilje zanimljivom razgovoru. Pozdrav i svima vama u HUPRET-u i naravno pozdrav asistentima, pratiteljima. Hvala vama na interesu za našu temu. Pozdrav svim slušateljima i vama. Lijep pozdrav, bok. Ženjom, bok.